Većina višečlanih porodica živi na rubu egzistencije i svaki vid pomoći im dobro dođe. 11 ovih porodica za područje opštine Brod koje žive u teškim socijalnim uslovima, a bave se poljoprivredom, danas je dobilo plastenike koji će im poslužiti da proizvode hranu za svoje potrebe. Iz budžeta opštine obezbjeđeno je 2000 maraka namijenjenih za sufinansiranje nabavke plastenika, dok je iz budžeta udruženja 4+ obezbjeđeno 1000 maraka. Kao načelnik opštine, a imajući na raspolaganju dio sredstava namijenjenih poljoprivredi, sam se odlučio da pomognem ovo udruženje, a ono da izvrši nabavku plastenika za 10, odnosno 11 porodica. Danas se prisustvujemo tom trenutku kada se isporučuje nabavljeni plastenici i nadam se da će poslužiti svojoj svrsi. Koristim priliku da pozdravim sve više člane porodice u Brodu i da kažem da se opština Brod mora, naravno više da se o tome brini, da ću ja lično kao načelnik opštine da učinim sve što možemo da i taj dio obuhvatimo jednom vrstom subvencije od strane opštine. Ja bih sada iskoristio ovu priliku da se javno zahvalim na prvom mjestu našem načelniku opštine, gospodinu Liji Jovčiću, koji je znači od samog osnivanja udruženja, od februara mjeseca ove godine, izašao nam u susret i shvatio bit i značaj ovog udruženja. Da je to stvarno udruženje koje treba da bude na vrhu nekakve ljestvice i koji se bori za porodicu i za natalitet. Sredstva za ovu namjenu predviđena su za nabavku 10 plastenika, međutim preduzeće Plasteks iz Srpca koje je isporučilo plastenike doniralo je jedan dodatni plastenik kao posticaj dobroj saradnji preduzeća, opštine i samog udruženja. Višečlane porodice imaju našu moralnu podršku, ali se za njih mora naći mjesta i u budžetu, naglasio je ovom prilikom načelnik Jovičić, dodajući da postoji ideja da se udruženje sa četvero i više djece proglasi udruženjem od posebnog interesa za ovu lokalnu zajednicu.